Sastanak sa predstavnicima obrenovačkih autoservisa u tehničkoj školi, kome su prisustvovali zaposleni u školi i predstavnici Privredne komore Srbije, predstavlja nastavak realizacije projekta dualnog obrazovanja. Ovoga puta reč je o jednom nekadašnjem, sada unapređenom obrazovnom profilu u tehničkoj školi. Škola već nekoliko godina nije školovala učenike u nekadašnjem obrazovnom profilu automehaničar, to je sada inovirani mehaničar motornih vozila i prosto javlja se potreba već za mladim stručnim ljudima i iz tog razloga u stvari ulazimo, započinjemo saradnju sa autoservisima u dualnom obrazovanju. Ono što je zaista pohvalno, to je da su servisi kontaktirali školu i to nam govori da postoji realna potreba za stručnim kadrovima. Tehnička škola je godinama primjer dobre prakse kada je u pitanju model dualnog obrazovanja ističu u Privrednoj komori Srbije. Mi kao Privredna komora Srbije smo izuzetno zadovoljni, zahvaljujemo školi na organizovanju današnjeg sastanka i na očigledno veoma dobroj komunikaciji sa lokalnom zajednicom, imajući u vidu da su im se autoservisi sami obratili. Takođe, podržavamo i ohrabrujemo to što imaju potrebu i želju da uvedu novi obrazovni profil za realizaciju po dualnom modelu obrazovanja, pored onih koje već realizuju. Danas smo tu kako bismo novim kompanijama pružili podršku u samom procesu uključivanja u dualni model obrazovanja. Dakle, daćemo im sve neophodne informacije, Privredna komora Srbije je naravno tokom čitavog procesa tu da im pomogne za sve što je potrebno. Dosadašnja iskustva su također pokazala dobru saradnju lokalne privrede sa tehničkom školom u realizaciji dualnog obrazovanja, navode u školi.